Procenat odlaska studenata i visoko obrazovanih kadrova iz Bosne i Hercegovine u inozemstvo postaje zabrinjavajući. Zadnji izvještaj Svjetskog ekonomskog foruma pokazuje da smo peta zemlja u svijetu po odlivu mozgova. Ispred nas su Srbija, Burundi, Haiti i Alžir. Bosnu i Hercegovinu godišnje napusti između 15 i 20 hiljada građana. Među njima je najviše mladih obrazovanih ljudi. Osim stipendista kojima se nudi bezbroj mogućnosti, tu su i deseci magistara i doktora nauka. Loš obrazovni sistem, nezaposlenost, loša socijalna zaštita, slabe i male mogućnosti društvenog uključivanja mladih i vrlo rijetki primjeri gdje naše vlasti u Bosni i Hercegovini daju podršku mladima. Stipendije su i dalje vrlo niske, prosječna u Bosni i Hercegovini 100 konvertibilnih maraka. Razvijene zemlje nude na stotine hiljada radnih mjesta za strance. Osim kadra i zdravstva, najviše su traženi informatički inženjeri. Prema procjenama, znači, Amerikanaca prije par godina sam čitao jedno istraživanje gdje su oni kalkulisali da je inženjer elektronike na tržištu vrijedi od 120 do 150 hiljada dolara. Znači, jedan iškolovani inženjer, onda je vrlo jednostavno doći do računice zašto te zapadne zemlje vrlo brzo daju vize našim ljudima. A kako bi zadržali mlade informatičare, jedini način je da Bosna i Hercegovina počne ulagati u ovu oblast kao što čine mnoge zemlje u regionu. Međutim, naša država i dalje nema jasnu politiku, a s druge strane i građani su pasivni. Jedna Bugarska ima priliv od 7 do 9%, zavisno koje godine, GDP-a od IT-a i postala je oaza za razne investitore u Evropskoj uniji koji jednostavno investiraju u Bugarsku, jako su mala davanja na plate, imaju kvalitetnu radnu snagu. Koliko god vlasti bile takve kakve jesu, nažalost, mnogo nepovoljne, jako loše za naše uvjete za Bosnu i Hercegovinu, toliko ni građani, nažalost, ne pokazuju da se trude kako bi nešto po tom pitanju promijenili. A većina onih koji nisu otišli samo čekaju pravu priliku. Najvjerojatnije bi otišla bi odavde, što ne? Zbog čega? Pa zbog čega, zbog svega, vjerujte. Zbog života, situacije i tako. Ja bi otišla. Ako mi se pruži bolja prilika nego ovdje, svakako da bi. Od država regiona najmanji odlazak mladih bilježi Crna Gora, koja je na 60. mjestu i to ispred skoro svih zemalja jugoistočne Evrope. Bosna i Hercegovina, ukoliko ubrzo ne promijeni strategiju za mlade, mogla bi u potpunosti ostati bez kvalitetnog stručnog kadra.